U okviru Pirotskog kulturnog leta Udruženje građana Ternipe, što na romskom znači mladost, organizuje koncert pop-rock benda Butch Cassidy 11. avgusta. Koji će se održati na otvorenoj sceni našeg grada i to je, da kažem, neka novina koju Udruženje građana Ternipe radi. Prosto smo shvatili da negde potrebe mladih su različite u našem gradu. Imamo onih koji vole rock muziku, one koji vole narodnu muziku, radimo i na negovanju etno muzike, pa tako smo odlučili da ove godine organizujemo upravo i taj koncert. Oni su, da kažemo, jedan novi bend koji je i te kako u usponu, jer su nastupali na različitim festivalima širom Evrope i naravno u Srbiji, jedan od najznačajnijih festivala, naravno Exit, i eto negde smo imali zadovoljstvo i čast što su oni prihvatili naš poziv da upravo dođu da gostuju. Koncert organizuju i povodom Dana mladih koji se obeležava 12. avgusta. Ovo je samo deo programa koji Ternipe realizuje tokom leta. Želela bih da najavim naravno i kulturnu manifestaciju Romi svome gradu, koju svake godine nakon Međunarodnog folklornog festivala realizujemo. Imaćemo također različite, da kažemo, plesne ansamble iz različitih gradova koje će prikazati romski folklor. A također ono što želim da najavim je jedna ulična akcija, dakle kroz projekat Uključi se, participiraj, volontiraj i kreiraj, kroz koji upravo zagovaramo strategiju za mlade na nivou celog grada. Održat ćemo jednu uličnu akciju i građanima Pirota ćemo u stvari predstaviti zašto je važno imati strategiju za mlade u Pirotu. Koncert će biti održan na maloj letnjoj sceni od 21 sat. Ulaz je besplatan.